Konkursi su otvoreni od 1. do 31. maja 2026. godine, a budućim kandidatima ponuđeno je ukupno 25 mesta, 15 na studijskom programu Vojno vazduhoplovstvo Vojne akademije i 10 mesta za vazduhoplovni smer Vojne gimnazije. Za upis na Vojnu akademiju mogu konkurisati državljani Srbije rođeni 2004. godine ili kasnije koji su završili četvorogodišnju srednju školu ili trenutno pohađaju 4. razred. Kandidati moraju imati najmanje dobar uspeh tokom školovanja, vrlo dobru ocenu iz vladanja, kao i da ispune stroge zdravstvene, psihološke i bezbednosne kriterijume. Poseban deo selekcije odnosi se na padobransku i selektivnu letačku obuku. Proces selekcije za buduće kadete odvijaće se u 3 faze. Prvi deo obuhvata psihološku i medicinsko-zdravstvenu procenu, drugi prijemni ispit iz matematike i proveru fizičkih sposobnosti, dok treći deo uključuje padobransku i letačku obuku. Kandidati koji su osvojili jedno od prva 3 mesta na republičkom takmičenju iz matematike oslobođeni su polaganja prijemnog ispita iz tog predmeta i ostvaruju maksimalan broj bodova. Rangiranje kandidata za Vojnu akademiju vršit će se na osnovu uspeha iz srednje škole, testa iz matematike i provere fizičkih sposobnosti. Maksimalan broj bodova iznosi 100, od čega je 45 bodova predviđeno za matematiku, 40 za školski uspeh i 15 za fizičku spremnost. Konačna rang lista biće objavljena najkasnije do 19. juna 2026. godine. Istovremeno raspisan je i konkurs za prijem učenika u 1. razred Vojne gimnazije na vazduhoplovni smer. Pravo prijave imaju učenici rođeni 2010. godine ili kasnije koji su završili osnovnu školu ili pohađaju 8. razred sa najmanje vrlo dobrim uspehom. Selekcija za Vojnu gimnaziju sprovodit će se u 2 dela. Prvi obuhvata psihološke i medicinske preglede, dok drugi uključuje proveru fizičkih sposobnosti i testove iz matematike i srpskog jezika i književnosti. Kandidati za vazduhoplovni smer prolazit će i dodatne preglede prema programu Vazduhoplovno-medicinskog instituta. Bodovanje kandidata za Vojnu gimnaziju zasniva se na uspehu iz osnovne škole, proveri znanja iz matematike i srpskog jezika, kao i fizičkoj spremnosti. Maksimalan broj bodova takođe iznosi 100. Preliminarna rang lista biće objavljena 31. jula 2026. godine. Školovanje u Vojnoj akademiji traje 4 godine i završava se sticanjem zvanja diplomiranog inženjera mašinstva, nakon čega kadeti stupaju u profesionalnu vojnu službu u činu potporučnika. Učenici Vojne gimnazije po završetku srednjoškolskog obrazovanja imaju obavezu nastavka školovanja na Vojnoj akademiji. Tokom školovanja svim kadetima i učenicima obezbeđeni su smeštaj, ishrana, zdravstvena zaštita, novčana primanja kao i kompletni troškovi školovanja koje finansira Ministarstvo odbrane Republike Srbije. Kandidati koji prekinu školovanje na lični zahtev ili zbog neispunjavanja obaveza biće dužni da nadoknade troškove školovanja. Detaljne informacije o konkursima dostupni su na zvaničnim internet stranicama Vojne akademije i Vojne gimnazije.